Severnokorejski lider Kim Jong-un naredio je vojsci, industriji municije i sektoru nuklearnog naoružanja da ubrzaju ratne pripreme za suprotstavljanje neviđenim konfrontacionim potezima Sjedinjenih Američkih Država, prenijeli su državni mediji Severne Koreje. Deveti plenarni sastanak 8. centralnog komiteta Radničke partije Koreje počeo je u utorak da bi završio godinu u kojoj je izolovani Sever uneo nuklearnu politiku u svoj ustav, lansirao špijunski satelit i ispalio novu interkontinentalnu balističku raketu, naveo je Reuters. Kim je naglasio da će Severna Koreja nastaviti saradnju antiimperialističkim državama, uključujući i Rusiju, dok Washington optužuje Pjongjang da obezbeđuje oružje koje Rusiji pomaže u sukobu u Ukrajini, prenosi Reuters. Lider Severne Koreje je izložio i ekonomske ciljeve za narednu godinu, nazivajući je odlučujućom godinom za postizanje petogodišnjeg razvojnog plana zemlje, prenose mediji.